Preko 20 najuspešnijih polaznika sa odseka klavira, flaute, harmonike i violine osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi nastupilo je u holu pozorišne sale pred svojim roditeljima, prijateljima, profesorima. Svirali su klasična dela prema svom nastavnom programu. Sviram violinu, četvrti sam razred muzičke škole, predaje mi nastavnica Ana Zorić. Išla sam na takmičenje Amadeus u Beogradu, to drži privatna škola. Oni se zovu Amadeus, zato se i tako zove. Osvojila sam prvu nagradu sa 99 bodova od 100. Sviram harmoniku i 28. maja sam osvojila laureat. Ja sviram već 5 godina flautu, a školska godina jeste bila malo drugačija, ali mislim da smo se svi dobro snašli i da se na kraju dobro ispala. Posetioci su uživali u svim melodijama, doživljavajući ih na svoj način, a posebne emocije je izazvao Montijev čardaš, posvećen nedavno preminulom doktoru Grujici Milojeviću. Doktor Gruje je bio naš kum. Čardaš je kompozicija napisana za violinu. On mi je dao ove note. Proletos mi je dao ove note da sviramo zajedno, on je preminuo od korone umeđu vremenu, pa sam svirao u njegovu čast. Muzička škola doprinosi punom razvoju deteta, intelektualnom i kognitivnom. Javni nastupi utiču na razvoj samopouzdanja i doprinose boljoj komunikaciji sa publikom, tako da su završnom koncertu prethodila 4 javna časa svih polaznika po klasama, a tačku na školsku godinu su stavili oni najbolji. Ono što nam je bio cilj jeste da predstavimo najbolje učenike naše škole i oni svi imaju odličan uspeh. I neki su išli na takmičenja, to su bila međunarodna republička takmičenja, festivali i bome imamo značajne nagrade. Ove prve, druge uglavnom. Izdvojeno odeljenje muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume u Staroj Pazovi je otvoreno 2012. godine i trenutno radi u prostorijama društva Čmelik. Od septembra će imati preko 100 polaznika.